Prozivka fudbalera Slobode i predstavljanje novog šefa stručnog štaba i menadžera upriličeno je proteklog vikenda. Tako su Slavka Petrovića u novoj sezoni takmičenja naslijedili Milenko Bošnjaković i Admir Smajić, koji će voditi crveno-crne u susret 100. godišnjici kluba. Mislim da Sloboda po svom kvalitetu i po onome što je pružala sa svojim igrama zaslužuje da bude u vrhu bosansko-hercegovačkog fudbala. Sigurno nas čeka jedan težak posao ispred nas. Kako će Sloboda igrati, na koji će način igrati, to zavisi od igrača i pojačanja i od ovog sadašnjeg stanja koji ćemo mi da zateknemo ovdje u klubu. Ali evo i ja vam mogu obećati, Sloboda će igrati Ligu prvaka. U međuvremenu su redove Slobode napustili neki standardni prvotimci, a nova pojačanja još nisu predstavljena. U drugom dijelu grada, novi premijer ligaš koji je izborio plasman u najelitniji dio takmičenja, Tuzla City, također je predstavio novog trenera koji je potpisao ugovor na nekoliko godina, dok je prozivka igrača zakazana za subotu. Jedan ozbiljan, jedan ambiciozan projekat i bez kontinuiteta bi bio neostvariv, tako da smo dogovorili da ta saradnja traje 3 godine. Tako da i sa moje strane i sa strane kluba smatram da su 3 godine jedan odgovarajući period u kome se može očekivati ono što je zacrtano. Tuzlanski premijer ligaši će domaće utakmice igrati na stadionu Tušanj. Žrijeb parova je 20. juna u Sarajevu, dok nova sezona takmičenja u fudbalskoj premijer ligi počinje 20. jula.